Najistrajniji smo bili u aferi respiratori. Tih 10 miliona maraka su samo primjer očigledan. Svi smo to vidjeli kako je trošeno, nestalo, ukralo, otišlo, preusmjereno, oprano, ukralo desetine milijardi našeg novca. Još gore od tih 10 miliona za respiratore, onih 13 miliona za maskice i rukavice. Stravičnije je ona RS Poljska bolnica, RS respiratori, ali mediji jednostavno ne mogu pokriti koliko ovi mogu pokrasti. Vjerujemo da će Erik Larsson i njegov tim to moći. Mi znamo šta treba našim pacijentima. Trebaju respiratori, trebaju anesteziološki aparati, treba zaštitna oprema za osoblje i trebaju nam CT aparati. Mi to možemo kupiti u sljedećih 48 sati. Ali mi nemamo vremena čekati da vi sutra do 3 sata nama tako nešto dostavite. Mi smo tražili da nam kupe respirator, ali to i nismo naručili. Nismo mi bili krizni šta. A tražili bi mi nove. Znate, pod tim pritiskom, hajde daj respiratore. Respiratori jesu bili bitni, ali daleko od toga da su bili najbitniji. Zašto su oni beskorisni, pod navodnicima, jeste u stvari COVID. S njima ne možemo dakle tretirati COVID pacijente, zato što su COVID pacijenti u stvari pacijenti koji idu u intenzivnu njegu. Jesu li ti stari bolji od ovi novi? Performanse od ovih što su kupljeni? Da. Ja mislim definitivno da jesu. Postoji struka koja je odabrala taj respirator. Ko je odabrao? Ne želim ja ulaziti u te detalje. A ko je odabrao? Ne znam ja, ne želim ja to. Mislim, ja nisam u to upućen uopće. Dakle, pa kako me, kupio? Sanade, u ugovoru kojeg sam ja potpisao, stoji da je neko odobrio nabavku respiratora kojeg sam ja dovezao u Bosnu i Hercegovinu. Agencija je izdala dozvolu da uđu svi ti aparati u Bosnu i Hercegovinu. Pojavila se dva ugovora. U jednom ugovoru stoji da je to jedna vrsta respiratora, u drugom ugovoru stoji da je to druga vrsta. A sad dokaz Solaka jer je potpisao, ne znajući za koji potpisuje? Ne, nije tačno da ne zna. On je znao za koji potpisuje? On je potpisao na bazi ponude, jedine ponude koja je u tom momentu bila prihvatljiva. Bilo kakva smrt, bilo kakav problem da se desi na ovim uređaju, on su krivi. On su potpisali da te firme koje su to uvezle ispunjavaju sve uslove. Treba da imate obezbeđen novac. Jedno. Drugo, trebate imati tehničku specifikaciju. Šta nabavljate? Koji respirator? Ko je pripremio tehničku specifikaciju? Ko je rekao? Ko? Pa ne znam. Ja dajem za pravo da kažem da je to sumnjivo. Da postoji jedna šansa da ukoliko je angažovana kompanija koja se ne bavi prioritetno medicinskim sredstvima i medicinskom opremom, a da je nabavila to bez da imala neke reference za to, da bi moglo biti eventualno da neko imao neki drugi nije to osim nabavke samih respiratora. U ovom poslu nije bilo nikakvih namještenih talova između mene, drugog ili trećeg. Respiratori nisu smjeli biti kupljeni na taj način. Ko je, da li je, naredio njima dvojici da potroše tih 10 miliona maraka kako si to? A odlično pitanje. Naredio je Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Ja imam narudžbenicu njihovu. Gospodin Pehar, da. Novalić dobio nalog da se ta nabavka mora nabaviti i da je on otišao do Solaka i rekao ovo mora se provesti. A ovdje postoji ogromna politička odgovornost izvršne vlasti, znači premijera i federalne vlade, zbog nefunkcionisanja sistema javnih nabavki za koji su oni odgovorni. On kao premijer, kao čovjek koji je odgovoran za sve to što se dešavalo i dešava i dan danas, ako ništa, pod nekom svojom moralnom, trebao bi li nešto učiniti, ako ništa u stavku podnijeti? Nemaju šta da kriju, ja odgovorno tvrdim da u ovome nema Novalića kao Novalića u kriminalu. Nema. Niti Jelke Miljićević, niti bilo koji ministar. Da li je tačno da ste ti uplatio tolike milijone maraka u Šangaj, a oni će otići nakon toga u Peking, a iz Pekinga će preko nekih računa doći na račun Hayata, Novalića, Izetbegovića, Solaka i ostalih koji svi pominju da su uvišeni. Nije tačno. To je pravo pitanje. Nije tačno. I ne mogu da ga postavim dva sata zato što ne smijem. Nije tačno. A pošto ste ga tražio, evo ga. Nije tačno. Još jednom da ga ponovim. Nije tačno. Ponovite ga 10 puta. Nije tačno. Da li je tačno da se uplatio novac bilo kome na Šangaju, Pengivu i tako dalje, a on će se na bilo koji način vratiti nekome u Bosni i Hercegovini? I to nije tačno. Da li je tačno da taj novac koji si ti uplatio tamo će se, trebalo bi da se vrati u Bosnu i Hercegovinu, ali sada kada je afera otkrivena, ne može da se vrati? Nije ni to tačno. Molio i da se pomogne, da se to nekako odradi, ali zaista nije mogo. I taj ugovor na njegov zahtjev i na njegov predlog je raskinut. Naši će klijenti iznijeti aktivnu odbranu kada budu pozvani na saslušanje, tako da, jer nemaju šta da kriju, dokumenti su na njihovoj strani, pravna norma je na njihovoj strani, a ovo što je politika napravila aferu,
Ja ne štitim nikoga. To ja štitim bitno. Sebe i štitim svoju porodicu. I kao takav... Ako se pojavi dokazi da ima tu istine političke, ove, ako se pojavi, prstiju. Ako se pojavi, ja sam to rekao malo prije, spreman sam da idem tamo gdje trebam da idem. Gdje? Zatvor. Ako se pojavi da ima, a neće se pojaviti. Ovdje je na jednoj strani malina, na drugoj strani je... Civilna zaštita. Ne, ja, civilna zaštita, pa onda ide kineska firma, pa ide crnogorska firma. Ko je šta u tome? Pa onda ide onaj natpis, sirska firma. Ko je šta u tome imao? To sve možemo nagađati. I ovo i dalje jeste objavljeno velikim velom tajne. Ko je kome naredio, šta je, ko tu radio. Činjenica je, znači, ta da je prekršen zakon o javnim nabavkama. Hoće li tužilaštvo stati u slučaju predmet respiratore? Neće. Tužitelji moraju završiti svoj posao. Tužilaštvo BiH je u stanju svojim ovakvim selektivnim pristupanjem pravdi od krivaca napraviti žrtve. I evidentno je da je Fadil Novak u ovom trenutku žrtva. A zašto je žrtva? Zato što je selektivna pravda provedena, ne zato što on nije kriminalac. Obzirom na tužilaštvo Bosne i Hercegovine, kakvo je, šta zna i čemu su sve skloni, neće biti od predmeta respiratora ništa. To je sve jedna manipulacija. Ja iskreno vjerujem da će tužiteljstvo BiH stati u kraj tome. Ne bih smio se usuditi da kažem da je to politički proces, a da nije pravosudni. Vidjeli smo gospođu caricu Sarajeve, kantona Sarajevo, koja samo ne prodala Louis Vuitton torbe, gospođu Izebegović, koja ima svaki stan u Sarajevu imao po respirator. U ovom slučaju je se još jednom pokazalo da je država, da su nam ukrali državu. Otuđili su je od građana.